U najvećoj zdravstvenoj ustanovi u Zeničko-Dobojskom kantonu trenutno su 34 COVID pacijenta. Trećina je sa teškom kliničkom slikom, zbog čega su smješteni u COVID intenzivnu njegu. Među njima nema vakcinisanih, odnosno u ovom kantonu nije zabilježena teža klinička slika ni kod jedne osobe koja je potpuno vakcinisana. U kantonalnoj bolnici Zenica spremni su za četvrti talas. Raspolažemo sa oko 150 kreveta, od kojih 120 kreveta ima direktan dovod kiseonika iz centralnog razvoda i imamo 15 kreveta intenzivne njege i smatramo da su to kapaciteti koji su dovoljni, koji su izdržali i u trećem valu. Imamo dovoljno medicinske opreme, dovoljno zaštitne opreme. U prethodna tri talasa pandemije primarna zdravstvena zaštita imala je značajnu ulogu u trijaži pacijenata. U Zavidovičkom domu zdravlja naglašavaju da nakon trećeg talasa, koji je za njih bio posebno težak, nisu ublažavali mjere opreza u svakodnevnom radu sa pacijentima. Četvrti talas dočekuju s oprezom. Mi ni jednog dana, čak i u tim mjesecima, otprilike neka dva mjeseca kad nije bilo zaraženi, nismo propuštali ništa od onog da uradimo što je trebalo, što je podrazumijevalo i u najjačem jeku. Znači, sve, nismo uopšte propuštali epidemiološke mjere u ovom pitanju prolaska pacijenta u ustanovu, puta pacijenta, COVID ambulante i tako dalje. Delegacija resornog ministarstva, odnosno kantonalnog kriznog štaba, se uvjerila da su i ostale zdravstvene ustanove u pripravnosti za četvrti talas. Tokom sastanka s predstavnicima domova zdravlja zatražili su maksimalnu angažiranost u animiranju građana da se vakcinišu. Ja se nadam da one situacije koje smo imali u trećem valu se više neće ponoviti s aspekta najtežih pacijenata i velikog broja smrtnih slučajeva, ali nam se ovaj proces može otegnuti na jedan duži vremenski period, što svakako ne bi bilo dobro ni po školstvo, ni po privredu, ni po zdravstvo. Zdravstveni stručnjaci u Zeničko-Dobojskom kantonu saglasni su u ocjeni da niko ne može predvidjeti na koji način će se odvijati četvrti talas pandemije. Saglasni su i da je veći broj vakcinisanih jedini spas. Trenutnih 10% potpuno vakcinisanih u ovom kantonu uz svakodnevnu mogućnost vakcinisanja na čak 60 punktova govori o pasivnosti i neodgovornosti građana prema svom, ali i zdravlju svojih najmilijih.